Državni delegati jednoglasno su izglasali zakon o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti. Ovaj zakon je jedan od tri uslova za otvaranje pregovora sa Europskom unijom u martu. Hitnu sjednicu sazvali su opozicioni delegati. Zakon je ranije po hitnoj proceduri usvojen u zastupničkom domu, ali su ga delegati iz SNSD-a ranije bez obrazloženja oborili u Domu naroda, iako ga je pripremio DNS-ov ministar Nenad Nešić. Zbog toga je moralo proći dodatno usaglašavanje kolegija oba doma parlamenta BiH, a nakon čega je ponovo upućen u Dom naroda po hitnoj proceduri. Osim što je uz zakon o sudovima i zakon o sukobu interesa jedan od prioriteta Europske unije, važan je i kako bi bio spriječen negativan izvještaj Komiteta eksperata za procjenu mjera protiv pranja novca i financiranja terorizma. Vidim da je napravljena atmosfera u Bosni i Hercegovini, da je ovo sudnji dan i da će se nešto teško desiti. Ja mislim da usvajanje zakona u parlamentarnoj skupštini treba da bude jedna normalna pojava, da to ne može da bude, senzacija. U jeku ovog prepucavanja trojke sa SNSD-om, HDZ-om oko zakona koji su uslov za otpočinjanje pregovora sa Europskom unijom i defanzivne pozicije u odnosu na Čovića i Doduka, odlučujući potez su povukla četiri opoziciona delegata Doma naroda, Smajić, Džaferović, John Lagić i Softić. Smatram da je sazrelo vrijeme, a bolje danas nego za mjesec dana, da se napravi puni konsenzus u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Novi zakon o sprječavanju pranja novca znači da više nema plaćanja gotovinom u iznosu većem od 30.000 maraka. Osim zakona, BiH je kao evropski uslov započela pregovore sa Frontexom o jačanju kontrole granica. Šef delegacije Europske unije u BiH, Johan Sattler, pozdravio usvajanje zakona, kazavši kako se radi o ključnoj prekretnici pred zasjedanje Europskog vijeća u martu. Ostaje još niz ključnih reformi, važno je održati zamah, zaključuje Sattler. Ukoliko se odobri pregovarački proces sa Europskom unijom bez konkretnog datuma za BiH, redefinisat ćemo politiku, poručio je čelnik SNSD-a Milorad Dodik. Smatra da će, ako ne bude datuma, to biti još jedna igra Europe za njihove potrebe, a da bi se nekako, kako kaže, ispeglala iznenađujuća odluka za Ukrajinu. Nekorektno od koalicijnih partnera, rekli smo da će to biti u paketu na usvajano kad se bude dolazio i zakon o sudu i zakon o sukobu interesa, međutim, insistiralo se da se to uradi na ovaj način. SNSD je bio odgovoran i to učinio, dao su svoju podršku jer smo već na predstavničkom domu to i podržali. A i postala je neka opasnost, stalne neke prijetnje, stalno nam nešto prijetnje govore o tome kako će se staviti na crnu sivu listu finansiranja i da zbog toga mogli da imaju naša preduzeća i banke probleme. Sud BiH prihvatio je prijedlog tužilaštva da se suspendiranom predsjedniku suda BiH Ranku Debevecu i bivšem direktoru OSE Osmanu Mehmedagiću produži pritvor za još mjesec dana. Pritvor im je određen po svim tačkama tužilaštva. Uhapšeni su prije dva mjeseca, 19. decembra, zbog niza krivičnih djela koja im se stavljaju na teret od zloupotrebe položaja, uništavanja dokaza o nelegalnom prisluškivanju, lažnog predstavljanja do primanja mita. Ruski opozicionar Aleks Navalni umro je u zatvoru, saopćilo je regionalno odjeljenje kazneno-popravne službe. Dodali su da se poslije šetnje osjećao loše te ubrzo izgubio svijest, kao i da su odmah stigli medicinski radnici iz ustanove te pozvana ekipa hitne medicinske pomoći. Mediji navode da mu je dijagnosticirano prisustvo krvnog ugruška. Navalni je bio jedan od najvidljivijih i najupornijih Putinovih kritičara, a držan je u zatvoru oko 60 km sjeverno od Arktičkog kruga, jer je ranije osuđen na 19 godina pod posebnim režimom. Početkom decembra nestao je iz zatvora u Vladimirskoj oblasti gdje je služio 30-godišnju kaznu zbog optužbi za ekstremizam i prevaru, a koje je nazvao političkom odmazdom za vođenje antikremljanske opozicije 2010-ih. Otkako je Izrael 7. oktobra počeo nemilosrdni rat, stanovnici Gaze ostali su bez goriva i gasa za kuhanje, da bi nakon pritiska Ujedinjenih nacija i međunarodne zajednice Izrael dozvolio da vrlo ograničena humanitarna pomoć uđe u pojas Gaze preko kopnenog prelaza Rafah na jugu enklave. Od 7. oktobra ubijeno je najmanje 28.775 ljudi, izazvano masovno uništenje i nestašica potrepština. Prema podacima UN-a, zbog izraelske ofanzive, 85% stanovništva pojasa Gaze je interno raseljeno i suočeno s akutnom nestašicom hrane, čiste vode i lijekova.